Po prvi put u Kraljevu danas su održane policijske igre. Sportski savez grada Kraljeva pod pokroviteljstvom Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije i Sportskog saveza Srbije želeli su da sve u uniformama afirmišu da se bave sportom. Od disciplina zastupljeni su fudbal, košarka, odbojka, atletika i judo. Policijske igre počele su danas u jutarnjim časovima, a nastavit će se i sutra. U fudbalu smo naravno imali najviše ekipa, 10 ekipa, u košarci smo imali 4 ekipe, u odbojci 2, u atletici smo imali u svim disciplinama učesnike, što je jako interesantno kao i u rvanju. Ja sam pre svega jako zadovoljan i srećan što širimo našu delatnost, što prosto sport promovišemo na svim terenima i što sada već sarađujemo sa svim institucijama kako u gradu, na lokalnom nivou, tako i na državnom nivou, što mene kao predsjednika Sportskog saveza raduje i pokazuje jednu ozbiljnost i našu i organizacionu i generalno ozbiljno sporta u našem gradu. Pripreme za policijske igre bile su ozbiljne, trajale su oko 2 nedelje, kažu učesnici, a rezultati su danas to i pokazali. To je jedan relaks i trebalo bi što više, znači da ima sportskih aktivnosti i van, znači ovakva organizacija MUP-a, treba uvijek ima jedna ekipa koja će da predstavlja i policiju i žandarmeriju i vatrogas i znači što više, znači to je rasterećenje, jer radimo posao koji nosi dosta odgovornosti i na kraju dana je lepo, znači da se ovako družimo i da na kraju izbacimo svu negativnu energiju iz nas. Učesnici su već počeli da razmišljaju o sljedećim policijskim igrama i načinima na koje će se za iste pripremiti. Pre svega bih želeo da se zahvalim Ministarstvu unutrašnjih poslova i Sportskom centru Ibar, koji su nam omogućili i organizovali ovu manifestaciju gdje možemo da se družimo sa svim kolegama iz Raškog okruga. Mislim da je bilo ovo jedno prelepo takmičenje u trajanju od 2 dana. Mi nismo imali sreće na penalima, izgubili smo u finalu. Želimo ekipi žandarmerije svu sreću na daljem takmičenju i nadam se da će naš grad predstaviti u najboljem mogućem svjetlu. Nakon ovog kola na lokalnom nivou u Kraljevu će biti organizovano i regionalno takmičenje koje je zakazano za 11. jul. Regionalno takmičenje organizovat će se u novoj hali sportova i na atletskom stadionu koji će do tada biti završen, a trajeće 3 dana.